Građani su prethodnih mjesec dana bili zbunjeni načinom na koji bi trebalo da plate svoje račune za struju. Zbog tih nejasnoća koje su nastale pri tranzitu nadležnosti između Elektrovojvodine i EPS snabdevanja, stvarale su se ogromne gužve na šalterima Elektrovojvodine. Kao što vidite, u Elektrovojvodini gužve ne postoje, mi smo račun u ime javnog snabdevača izdali na vreme i još neke distribucije u Srbiji i građanima vrlo jasno putem medija objasnili šta se dešava sa novim računom, sa starim dugom, sa reprogramom duga. I nemamo neku veliku potrebu da se više bavimo sa time, jer kao što vidite gužva ne postoji, a to je sasvim običajna situacija za ovaj period u mesecu. Još jedna od spornih tačaka ovog prenosa nadležnosti jeste bilo pitanje da li će Elektrovojvodina biti finansijski oštećena zbog spornog julskog računa, a u korist EPS snabdevanja. Elektrovojvodina jeste bila operator distributivnog sistema, odnosno kao distribucija zadužena za transport električne energije i distribuciju do krajnjih kupaca od strane EPS-a. Mi smo uslužno vršili naplatu za EPS, isto to sada radimo uslužno za javnog snabdevača i ono što je ostalo kao provizija Elektrovojvodini nekada se zvalo distributivna razlika, danas se to zove mrežarina, ali Elektrovojvodina nije u ovom momentu oštećena ni za što. Direktor Elektrovojvodine Srđan Kružević je danas u direktnom razgovoru sa kupcima električne energije, pored osnovne teme koja se odnosi na spomenute nejasnoće, razgovarao i o kvalitetu usluga ovog preduzeća. Građani su također bili slobodni da postave i pitanja o svojim ličnim problemima vezanim za korišćenje i plaćanje struje.